بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا كما أمر سبحانه وتعالى. اللهم صلي وسلم وبارك على نبيك في الأولين، وصلي وسلم وبارك عليه في الآخرين، وصلي وسلم وبارك عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا كريم. Ovo naše posljednje druženje i zadnje predavanje održat ću na temu koju ste vi izabrali. Moja braća koja svakodnevno se žale na jednu situaciju, a to je da sve češće se može primijetiti da braća muslimani su ljubomorni i zavidni drugima. I da su sestre muslimanke ljubomorne i zavidne jedna na druge. Kako ova može da ima ovo? Kako onda sebi može da kupi ono? Vidi u njega ono i tako dalje. Ja vam neću govoriti plaho o toj bolesti, jer to je bolest. Mi smo svi složni, svi dobro znamo da je to bolest. I Allah Đelešanuhu nas je podučio u posljednjoj suri, nije to džaba. Znači, zadnji ajet u Kur'anu, Allah nas podučio da dovijemo njemu. Toliko je opasno. Znači, zavidnik nije samo opasan po samome sebi. Allah nas je podučio da se utičemo Allahu od zla zavidnika zato što može da nam naudi. Može da nas urekne, može da nam nanijeti kakvo zlo, možda nam uradi kakvo zlo. Jer zavist je takva. Ona kvari čovjeka iz njegove osnove. Ona budi u njemu druge negativne porive. Zato je jedna od najopasnijih bolesti zavist. Zato što zavist kalemi na sebe druge bolesti. Kalemi na sebe gibet, kalemi na sebe potvoru, kalemi na sebe nemimet, kalemi na sebe mržnju. Znači, svaki izvor zla dolazi od zavisti. Ja večeras neću govoriti o tome. Ja ću govoriti večeras o lijeku. O jednom antibiotiku koji kad se uzme nema zavise, topi ko aprilski snijeg. Padne on malo zabijeli i preko noći puhne vjetar. Ode. A to je ljubav ime Allaha. Prije nego što počnemo, ova ljubav u ime Allaha, ja neću govoriti, možda ću navići jedno, dva, tri dokaza, onako koji vi većinom znate, pa ću vam dati savjete kako da se sagradi ta ljubav. Jer onako i ja sam kad sam nekad slušao predavanja o ljubavi ime Allaha, Đalešanu, pa se navedu hadisi, ajeti i to sve, ok, ali daj mi ključ kako da zavolim nekog u ime Allaha. Evo, hoću da zavolim. Shvatio sam da trebam da volim. Kako? Šta ja to treba da uradim pa da ja dobijem brata muslimana koji mene voli ime Allaha i ja njega volim ime Allaha? A prije nego što počnem s tim ključevima, daću vam jedan savjet. Ne znam je li vam iko prije toga predlagao ili nije, ali ću vam ga ja dati večeras. Počnite svoju tvrđavu koja se naziva ljubav ime Allaha između braća i sestara, znači počnite tu ljubav da gradite tako što ćete napraviti spisak. Jer mi živimo u brzom životu. Često smo podloženi zaboravu. Imamo braće koje volimo, sigurno. I cijenimo i kad se spomenu u našem društvu, o, to je moj brat, ali nisam mu možda poslao poruke, ima mjesec, dva. Nisam ga se sjetio u dovi dugo.
nisam mu ništa poklonio, prošao sam pored mirisa koji košta 3-4 eura. Samo da mi je malo na umi bio, pa da sam uzeo kad sam bio na pijaci, prvi put ga vidim, brate, evo, sjetio sam te se. Hedija, poklon. To samo još više, znači, učvršćuje tu vjezu ime Allaha. Napravimo spisak. U svesci, u notesu na mobitelu, braće za koje ti smatraš da ih voliš u ime Allaha i da on tebe voli. Nek taj spisak bude od 2-3 čovjeka, nije nikakvih problema. I kalemi na njega. Znaš da imaš 3 čovjeka koji voliš u ime Allaha, daj sebi za zadatak da svaki malo pošališ im neku finu poruku. Da kad god imaš vremena i sjedeš ovako i gledaš plafon, hanuma, joj, džep, mogli večeras na sjelo, evo, subota je nedlja, nemamo ništa. Da odmah pogledaš taj spisak. I da vidiš ko ti je od njih blizu, koga mogu da zijaretiš. Imaš neki poklon u kući koji je fin i tebi se sviđa, ali ne bi ga ja raspakivao, ja bi ga nekom dao. Otvoriš taj spisak. Znači, mnoge su opcije tu pred nama kad imamo taj spisak imena tih ljudi koji smatramo da ih mi volimo i Allah. Napravimo spisak. Imena i prezimena i znamo. 2-3 čovjeka, pa to će inšallah utala vremenom šta? Povećavati taj spisak. Nađeš nekog novog brata, naciljaš ga, jarana nekog poznanika, kažeš, subhanallah, jesu ovaj fin čovjek. Ima fini moral, i porodičan, inako je prijatan, i ovo. Pa mogu bi ja i sa njim neko malo dublje prijateljstvo da ostvari. Pa vidiš da i on tebe, ono, begeniši, znaš. I onda kreneš tim putem, ovim ključevima koje ćemo sada govoriti, i njega onda staviš na spisak. I sve tako. Što više jarana, to više šansi, inšallah, otala na sudnjemu danu, da će se neko od njih zauzimati za tebe. A mi znamo vjerodostojno da će se na sudnjemu danu dobri ljudi zauzimati za svoje ahbabe. A prije ovih ključeva spomenut ću jednu predaju koju bilježi imam Ebu Davud u svome sunenu. Od Omera radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uistinu ima Allahovi robova. Nisu oni ni poslanici, niti su šehidi. Niti su poslanici, niti su šehidi. Na sudnjemu danu će biti na njih ljubomorni, ali ne ona negativna ljubomora koja vodi ka zavisti, nego na arapskom jeziku ima pozitivna ljubomora, ima negativna. Pozitivna ljubomora se na arapskom jeziku naziva ghibta. To je poželjno u one dvije situacije. Kad čovjek ima puno imetka pa dijeli na lavom putu, ili kad čovjek ima puno znanja pa širi to znanje i podučava ljude, pa ti je dozvoljeno u ta dva slučaja da zavidiš ovom riptom, znači pozitivnom zavišću, da kažeš, gospodar, ja bih volio da sam makao. Kaže, zavidit će im, bit će im ljubomorni i poslanici i vjerovjesnici i šehidi zbog njihovog statusa kod Allaha. Kalu ja Rasulallah, habirna menhum, bi rečeno Allahu poslaniče, reci nam ko su ti ljudi. Kaže, to su ljudi koji se zavolili u ime mene, u ime Allaha, a nemaju međusobno rodbinskih veza. Nisu braća, nisu Amidžići, nisu Tečići, nisu Dajđići, nije Amidža i onaj bratić i tako dalje. Niti ih veže kakav biznis. Wala malun yata'atunaha au yata'atunaha. Nemaju, znači, taj biznis nekakav interes. Pa ne znam, nija sklopili partnerstvo, pa svaki od njih 10.000 onaj mjesečno zaradi. Boga mi, volim ja tebe, brate, sam ti meni ostali zdravi, živ 100 godina. Nema ni toga. Dalje kaže sallallahu alejhi ve sellem: njihova lica će biti od nura, od svjetla. I oni će sjediti na svjetlu, neće se plašiti onda kada se drugi ljudi budu plašili, niti će tugovati u onom trenutku kada budu ljudi drugi na sudnjemu danu tugovali. Hoće li svi vjerovjesnici šehidi biti ljubomorni na njih? Pitanje, šta mislite? U hadisu je došlo, vjerovjesnici šehidi će biti ljubomorni. Hoće li svi? Šta vi mislite?
ruka se digne, kažeš. Bujro. Slobodno recite. Hoće li svi vjerovjesnici šehidi biti ljubomorni na ove ljude ili neće? Poslanik je sam bit će u Firdeusu. Tako da on treba biti ljubomoran na ove. Oni su na opet na nekom, trebali biti na nižem stepenu od njega u džennetu. A šta ako se oni Firdeusu ovaj, oni se vole? Ha? Ja. Ima li ko? Hajde vam malo približi, Bujru. Ja mislim da hoće. Pozitivno mislim. Svi? Pa ako si ti već rekao jedan, da će biti, mislim da će biti svi. A što ti uzmaš ovaj hadis uopćeno, znači ovako ja. Kako je došao. Sad vidim, kod poslanika, nije niko, da ljudi biti halilua, ali Allah obilja njih, da budu u tom zranu, što je Allah uzao poslanike, sem neke za prijatelje, bliske, neke za A ovi će na sudnjem danu, u hladu sudnjega dana, biti na mimberama, od nura, od svjetlosti. Možda da biti to da spomenuo Abse, vjerovijesnici će ih kao neko stanici, da nije to možda. Dobro, evo, hoće li svi vjerovijesnici šehidi biti ljubomorni? Evo, ne, izuzimamo poslanike. Hoće li biti? Ako je došlo tako u hadisu, kategorički spodešnje značenje, može znaš da je... Može li biti da ima šehida, a da su imali ahbabe koji su volio ime Allaha? Pa će oni biti šehidi i bit će na tim mimberama od... Ima li mogućnost da je bilo vjerovjesnika, a da su imali nekoga koja su volio ime Allaha, njih volio? Pa... Ovdje se govori o vjerovjesnicima i šehidima koji nisu imali tog nekog na dunjalu. Kako vjerovjesnika nije imao nekog na dunjalu koga je volio ime Allaha? Pa doće na sudnjemu danu vjerovjesnici koje niko ih neće pratiti. Pozivali svoj narod cijeli život, niko im se nije odazvao. Niko. Biće šehida u vremenu i prostoru kad ne bude dobrih ljudi. On sam se borio za istinu i poginuo na tom putu. Jel šehid? Šehid. Jel imao ahbaba mumina kojeg je volio ime Allaha i on njega volio? Nije imao. On će voliti i bit će mu drago što je šehid. Ali će vapiti da ima i ovu dređu na sudnjemu danu. Reće da sam imao kakvog ahbaba, finog, lijepog, vedrog lica na onom svijetu, pa pored toga što sam šehid, da u ovim trenucima sada kada Allah ispituje druge robove, da i ja budem na tim imberama od nura. Pa se na to odnosi. A zasigurno da će vjerovjesnici, šehidi koji su imali te svoje, znači, ahbabe, ili vjerovjesnici koji imali ste svoje sljedbenike koji se voli međusobno ima Allaha, da će oni biti na tim mimberama i da će oni biti počašćeni od Allaha, dželešanuhu, kao što će biti ovi ljudi. Znači, da će to, znači, njima će biti ljubomorni oni ljudi koji ne budu imali, zato što će Allah, dželešanuhu, tim svojim robovima koji se voli međusobno dati posebnu počast, vidljivu počast. Da ih izdigne iznad drugi ljudi, da kaže, pogledajte koliko je to djelo bilo krupno kod mene. Tokom dunjaluka, braćo, nije lako to održati. Prijateljstvo iskreno se sagradi onaj, veoma brzo, ali se teško čuva. Lako je kupiti, jel tako, u supermarketu, onako one ruže, ono cvijeće, i doneseš u kuću. I ono fino procvjetalo. Ali hajde drži da to godinama, pa valja onaj, svaki put znat kad zalit malo, svaki put kad stavit na sunce, pa šta ako je tmurno, šta ako je kiša, šta ako si na sjeveru, onaj, Švedske, pa po pola godine nema sunca kako treba, majko, draga. Nama malo u Bosni padne kiša, pa nam mrak padne, odmah gutamo po 10.000 vitamina D3, možda malo raspoloženje vrati, obrve padne dole. Kako je ovo ima na sjeveru, tobe, jarabi, tobe, stakfirula. I onda je Allaho, poslanik sallallahu alaihi wasallam, proučio kuranski ajet, Ela inna evlija Allahi la haufuna alaihim wa lahum jahzanu. U istinu, Allahove evlije, Allahovi dobri robovi, oni niti će se čega plašiti, niti će začin tugovati. Uistinu je ljubav ime Allaha jedno od najboljih dijela
sa kojim se možemo približiti Allahu dželešanu. Jer ljubav u ime Allaha daje velike plodove još na ovome svijetu. Ljubav u ime Allaha daje neizmjerne plodove još na ovome svijetu. I to je jedna osobina koja će vječno trajati. To je jedna osobina koja će, šta? Vječno trajati. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u suri Zuhruf: Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Uistinu će prisni prijatelji jedni drugima na sudnjemu danu biti neprijatelji osim bogobojazni. Kaže Ibn Taymije rahimehullahu ta'ala: Bratstvo u ime Allaha nikad ne umire. Na dunjaluku je prisutno, u berzehu je prisutno. Bratstvo u ime Allaha čak i u berzehu ne umire. Čak i u berzehu ne umire. I kada se prožive mu'mini koji se voli ime Allaha na sudnjemu danu, oni će se prepoznati i volit će se na sudnjemu danu. I zauzimat će se jedan za drugo na sudnjemu danu, da Allah jedan drugome oprosti grijehe. I kada je Allah dželešanuhu uvede u džennet, ostaće braća kao što su bili braća na dunjalku. Ihvanana ala sururin mutakabilin. Uistinu prava braća toga dana će biti na soframa, na foteljama, na ukrasnim krevetima, jedni prema drugima okrenuti u džennetu. Prvi ključ do bratstva i ljubavi ime Allaha dželešanuhu jeste međusobno potpomaganje u dobru. I želja da svome bratu želiš dobro. Znači, iz srca. Kada vidiš svoga brata muslimana, da mu želiš da on uspije. Da uspije u porodičnom krugu. Da uspije u poslu. Da uspije na nekom putovanju koji je zanijetio. Da uspije u svome radu, u progresu. U svemu što on radi da uspije. Da ti to unutrašnje. Pazite, ljubav ima Allaha ne traži mnogo da ti daješ. Sve je vezano ovdje za srce. Vidjet ćete, većina ovih ključeva nisu, ne traže od nas da mi pređemo 10 km dnevno da zađe, oni što su čizme oblačili i tako, da ne mi sad zbog ove kamere spominjali. Ali ne traže te prelaske preko brda i oblačenje dugih čizama, snijeg do ovdje, pa ti moraš da prti, ne traže. Znači, evo. Prvi ključ je da pomažeš svoga brata na način što mu želiš hajr. Kad saznaš da je neki od tvoje te braće sa tog spiska, koji ćemo mi svi napraviti, inšallah ta'ala, nešto je zanijetio, ti si čuo, kažeš: gospodaru moj, pomozi. Eto, ja volio da uspije. Kad bi čuo da je uspio on u tome što je zanijetio, meni pravo bilo drago. Ti ima čistiš svoju dušu, brate. Znači, duša je sklona zlu, inne nefsele en maratum bisu. Što kaže ona Azizova, upravnikova žena. A u istinu je duša sklona zlu. Gdje nam je dokaz za taj prvi ključ? Hadis koji se nalazi kod Buhari i Muslima. Hadis glasi: La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Poznat hadis. Niko od vas neće istinski vjerovati sve dok svojem bratu ne bude volio ono što sebe voli. Neko je to pogrešno razumio, kako ću ja voliti svojem bratu ko što sebi, znači moram sve pola-pola. Ne moraš. Volit. Hadis spominje ljubav. Da voliš svojem bratu što i sebe. Ako sebe voliš, kuću otri iz prata, voli bratu. Ne mogu reći: Allah moj, daj meni otri, njemu dva. Ne. I njemu otri. I odmah si tu uporavno. Odmah si unutar hadisa. Ako ti zarađuješ normalno za život, voli svome bratu drugom da i on normalno za život zaradi. Nemoj gledati da se muči. Nemoj ga gledati da je on muhtač tvoje sadaki i tvome primanje. Reci: gospodar, i njemu daj što si meni dao. To je pravi brat. To je prvi ključ. Da voliš svome bratu što voliš samom se. Drugi ključ: التواصي بالحق والصبر واداء النصيحه والامر بالمعروف والنهي عن المنكر. Kad vidiš tog svoga brata sa spiska,
pravog istinskog prijatelja. Znaš da ga voliš i znaš da te voli istinski. Zagrli ga kad pogriješi, reci, brate, pogriješio se. Halali, ti znaš koliko te ja volim. Ali to ti ne valja. Sad si progovorio u društvu nešto, jednog si brata napao, ne valja ti to. Ti traži halala od njega. Počeo nešto da priča o nekim dajama ili o nekom drugom, i ovaj, ovaj u Saraju ovako, oni u Štokholmu ovako. Brate, pusti to. Allah se, neka. Imamo mi prečeg posla. Hajmo pričati o nečemu drugom. To je gibet, brate moj, nemoj da se trujemo. Ne valja to. Aha, već drugi ključ polako otvara riznicu ljubavi me Allah. Pa će ti biti nakon određenog vremena, pazi, naći se tu možda neko s tog spiska koji će reći, slušaj, šta ti meni pričaš? Ti meni došao nasijatiš. Slušaj, znači, sad si mi to rekao i nikad više. Samo ga izbriši sa spiska. Staviš ono, ovako, tikneš na onaj note i pojavi se jedna crtica koja miga ovako. I samo onaj backspace. Je li haram? Nije haram. I da li je on brat musliman? I da li je ti njemu kažeš, salam alejk, brate, šta ima, jesam naspavao, jesi dobar? Kad kine, kažeš mi, rahamu kella, ako kaže, alhamdulaj. I da li je brat musliman? Ali nije na spisku. Džaba je, nije na spisku. Je li dozvoljeno to brisati, taj spisak? Jesu što, imam pravo. Ču ja, amiran, neću nekog drugog. To je moja, ovo je znači stepen, braćo moja, ljubav ime Allaha, to ne može svako ući to. Svi su mi braća muslimani. Ali postoje oni koji će biti na minberama. To je poseban status, to treba graditi. Nije, bit ćete vi, bit će tu belaja, e, šetan će tu htjeti da razvali. Ako ne mogne on, naći on svoju vojsku. Samo ja, htio sam na to reći, ali ne čuje se, hvala Allahu, ovdje. Pa će pokušati preko ovoga. Ako ne mogne preko toga, pa će pokušati preko nekog trećeg tamo. Brata koji nema veze ni s tebom ni sa njima, ali će on naći neku poruku, nešto će on skrinovati, kaj je, gledaj, evo. Znači, bit će tu belaja, ali čuvaj spisak. Ako vidiš da je hajli brat, čuvaj ga i održavaj. Treći ključ. Pišite ga, pišite. Treći ključ. Da radiš sve ono što pojačava vašu vezu. Sad će doći hadis koji je kod muslima, koji će nam dati usmjerenja. Šta da radimo? Znači, radiš sve ono što pojačava tu vezu. Znači, ti si je već napravio. Već si ti počeo da uključavaš te, znaš, već se počelo da se reda one puzle. Slika je već jasna. Sad radiš, kaže sallallahu alejhi ve selleme, hakul muslimi ala muslimi sit. Šest prava jedan musliman ima kod drugog brata muslimana. Iza laqaytuhu fasallim. Kada ga sretneš, kažeš mu selam alejk rudino, kako se? Je li teško reći selam alejk? Ne. Prvo, to je prvo pravo. Drugo, iza da'ake fa'ajib. Rodilo mu se dijete, zovete na kiku. Kaže, bit će dobre janjetine, bit će mesa. Odazvi mu se, da zove se. Nemoj jest prije na par sati, tiđi, bismilom sjedi. I halal bilo. Svadba, treba u svadbu krenuti. Zovete, brat, pozvan si u svadbu. Brate, otiđi. I tako. Je li teško? Nije teško. Čim nađeš vremena, on te pozove, ti mu se odazoveš. Ujde stan sahake fan sahlehu. Traži ti nasijat. Sjede pored tebi, kaže ti, brate moj, ja te volim, znam da ti mene voliš. Upao sam u to i to, imaš kakav savjet da mi daš? U par minuta, ako znaš, onoliko koliko znaš ti od dunjalka, od ahireta, od islama, od tvog iskustva, životnog, kažeš mu, brate, to, ja mislim da bi ti trebao uraditi to. Ili, brate moj, znam ja čovjeka koji će te posavjetovati po tom pitanju. Evo ti broj telefona. Jesi odužio? Ako kine i kaže elhamdulillah, da kaže erhamukallah. Jel teško, brate moj, ćeš li poderat glas i žice ako to nećeš? Pogledajte koliko je lahko doći do bratstva ime Allaha. Samo malo nijanse, malo da smo prisebni u tom trenutku. Inšallahu ta'ala. Wa idha marida fa'udhu. Brat se razboli. Tvoj sa spiska. Kako će znat da se tvoj brat sa spiska razbolio?
pa ti si stalno tu, svaki par dana, čim imaš malo vremena, pola sata ovako sjeo, noge uz duvar, odmah si uzeo mobitel, pošalj poruku. Kako si, brate? Salamu alaikum, kako si? Allah ti dao svako dobro. Ništa više. On je sa spiska. On ti kaže, brate, alhamdulillah, dobro, ali sam bolestan. Što, šta je bilo? Ne znam, Boga mi temperatura, on mi leži kući. Jesam sutra kući? Jesam. Eto mi posle posla, kod te, 5 minuta. Ne treba neko sjelo, ja sad moram pune kese. Kilu banana, kilu naranđe. Na vrata, brate, samo 5-10 minuta te poselavi. Izađeš. Neće ti zahatrati. Ne moraš sjeti pola sata, sat, dva. Test. Usput, posla, skreneš kod njega na pijacu. Dođeš, uđeš, proučiš mu dovu da ga Allah izliječi, da ga ili ozdravi čim prije, izađeš i odješ kući. Va idha mate fet tebi. Ako preseli prije tebe, da mu klanjaš dženazu. To je sve. To je treći ključ. Da radiš na tome, da sve ono što pojačava vezu između tebe i njega, da si ti tu sve na vrijeme, da to zalivaš onaj cvijet, čošku. Malo vode, malo. Četvrti ključ. Kad sretneš te ahbabe sa spiska, ostavi svoje probleme sa strane. Ostavi to što si dužan sa strane. Ostavi to što je Hanuma raskirala sa strane. Ostavi, ono je spustite to brve. Malo prije nego što dođe, zaliži obrve. Ako malo rukama to rastegni i upalive mišiće od ozdo. Minuta, dvije, ništa ti ne fali. Pa makar to bilo malo i plastično, ali bolje je to nego da ga sretneš ovako. Kad ga kaže sallallahu alejhi ve sellem, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Nemojte ponižavati, nemojte smatrati mizernim ni jedno dobro djelo. Walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Pa makar svoga brata sreo veselog lica. On je sa spiska, ti već ni znaš, jer ti malo poruka, malo znaš. Doviš za njih, vidiš, ima jedna ovamo, jedan ključ, dova. I ti već ni znaš, 4-5 je njih samo. A, čim ga vidiš, to ono, onaj moj ahbab što ja trebam da budem. I ti vesel, kaj, subhanallah, ja ovog insana, kaj ga sretne, on vesel. Mašala. Pa on poželi da te ponovo sretne. I ti sve probleme sa strane ostavio. Ma ima i on tonu, ba, imaš i ti, svima. Sad kad bi svakog godina izveo ovdje, kaj, brate moj, o svojim problemima imaš 10 minuta da pričaš. Znaš šta je prvo radio? I onda bi krenuo. Znači, ders, ma kakvi, ko pred bitku na Bedr. Svi mi imamo problem, brate, stavi sa strane, nasmiji se, bismila. Peti ključ, ali tako sad? Ako je daleko, ne viđate se u džami, niste iz istog džemata. Da svrmne na vrijeme, s bismiletom ključ u auto, naspiješ gorivo, hanumu pod ruku i njemu pravo. Kažeš, brate moj, hoću kod tebe na sjelo. Što? Šta je? Je li to nešto ima, nešto desilo? Nije se ništa desilo, brate. Hoće da te obiđe u ime Allah. O, maksu zrad meni, maksu zrad tebe. Da popijem kahvu, čaj, daj taj džugum i brik, pristavi to. Posjediš pola sata, ne moraš 5 sati. Kažeš, Hanuma, mi bi išli. Javi tamo se opreve, ajmo. Kaže, sallallahu alaihi wasallam, za takvog čovjeka. Kaže, kada takav jedan mu'min ode kod svoga brata u zijarat, Allah pošalje meleka na putu i mene ga pita, gdje si krenuo? Kaže, krenuo sam da posjetim svoga brata. Kaže, jesi krenuo da ga posjetiš tek onako ili ima neki interes među vama? Ili neka rodbinska veza? Kaže, nema ni rodbinske veze, nikakvog interesa. U ime Allaha sam krenuo da ga
da ga posjeti. Kaže melek tada, kaže, ja svjedočim da Allah Đelešanuhu zbog tvog tog djela te zavolio. Samo zbog zijareta. Ali zijaret, ne tamo da biznis ono. Znači zijaret sa onog spiska. Šesti ključ. Kad nema tog brata sa spiska i nekoga počne da spominje po zlu ili kaže kako je zakasnio negdje, kako je ovo, kako nije došao na vrijeme, kako nije isplatio, kako je dužan, da ga počneš da braniš i da mu nalaziš opravdanja. Nemoj mi dirati moji braću sa spiska. To su moji, inšala, potencijalni ahbabi na mimberama od nura. Nemoj živ bio. Na njih ne udaraj. Znači da ih braniš iza leđa, kad nisu oni tu. Kogod da ih pokuša spomenuti po zlu, ti kažeš, brate, hajirli ako boda, završit ćemo to, možda brat je zaboravio, možda je ovo, možda je ono. Kreneš da im nađeš opravdanja. I da ih ne spominješ po zlu, da ih ne gibetiš i da se ne ismijavaš njima u njihovom prisustvu i njihovom odsustvu. Kaže sallallahu alejhi ve sellem, la yahillu li muslimin an yurawiya an musliman. Nije dozvoljeno, nije halal muslimanu da uznemiri drugog brata muslimana. Bilo kako. Znači sve što se smatra nelagodnošću, nemoj to učiniti svojom bratu muslimanu, jer ti nije to dozvoljeno, kao što bilježi imam Ebu Davud u svome sunenu. I još dva ključa. Da doviš za njega. Uzmeš spisak, otvoriš notes, pripremio se da doviš, abdestio se, klanio duha namaz, hoćeš digneš ruke, između ostalog pritisneš na notes, spisak, ti ćeš to vremeno i naučiti njih 3, 4, 5. Kažeš, gospodaru moj, oprosti Abdullah, smiluj mu se, sačuvaj ga svakog zla, obskrbi ga, daj mu dobro ovoga i onoga svijeta, sačuvaj njegovu porodicu, njegovu čeljad. Iza tvoje glave stoji melek i govori amin i tebe, amin i tebe, amin i tebe. Sve dok doviš. Pa jednog spomeneš, pa drugog, pa treće. Završiš, odradio si taj ključ. Kaže, pa kako će se produbiti ljubav u ime Allaha između mene i njega, a on nije čuo tu dovu. Hajmo se vratiti na početak predavanja. Ko je taj ko ulijeva ljubav u ime Allaha između ljudi? Gospodar. Pa ti vidiš brata muslimana, ma štima mi nešto, ne znam što, nešto mi sjeda, znači isto kao dobar kolač. Ja ga vidim, znači ne znam ja puno o njemu, ali mi je lego, kaže. Isto kao se znamo cijeli život. A što li je to tako? Pa Allah je to usadio. Ja vam nisam džaba govorio ovo sa spiska i ovo imena. Pričam jedan ahbab, dobar znam ga ja, dobri smo ahbabi dugo godina. Prije jedno 15 godina i upoznao jednog hafiza Kur'ana. Pita ga ovaj hafiz, znako samo po salami, usput. Kaže, kako se zoveš, brate? Kaže, on zovem se Amel. Hajde, mašala, Allah te čuva, Amele. I svako svojim putem. Prošlo oko 10 godina, nije se vidio. Kaže, ja njega puno vidim. Ja njemu priđem. Salam alejk hafize, kako si? Bez beli ti se mene ne sjećaš. Kaže, kako te se neću sjećat, moj Amele, dobri. Ma daj, kaže, ja gledam u njega. Čovjeka nisam vidio 10 godina, jednom ga samo životu vidio. Kaže, halal, jel to ti meni upamti ime? Kaže, jesam. Pa ko je, kako Allah odropao? Nije mu ašala, kaj je hafiz, kur'an, baš. Nakon toliko godina, kaže, moj brate, od onaj dan kad smo se mi sreli, i kad si mi ti rekao tvoje ime, ja sam od tog dana, sve do dana, svaku noć dovio Allahu za tebe po imenke. Svaku noć sam tvoje ime Allahu spominjao po imenke. Šta mislite, ovaj brat naš Amel, nakon toga? Je li zavolio tog hafiza u ime Allaha ili nije zavolio?
Hajde, evo, vaša procjena. Pa Bolan prostro se pred njim, kaže, da reći šta treba. 10 godina svaku noć. Mene je spominjuo. Kaj tebe je spominjuo? Kaj nešto si mi se svidio? Čehra ti fina. A mumi pravima, brat Amel. Svano, ahiretski insa. I ovaj mu pamtio ime i spominjuo ga. Spisak. I polako. I vidiš, inšala od tala, uskoro počnu rezultati. Pa šta, trebaju malo vakta da proklije. Ali kad, kad rodi, onda rodi. I zadnji, zadnji ključ. Nema više. Imaš par eura viška. Vidiš šta vam. Braćo, prodajao se mirici. Kapice. Daj šta ovako. Ma kao imaju one, one bijele kape se prodaje. Ma misvak se prodaje. Daj meni 3 misvaka. I ja 3 misvaka jer imam na spisku trojicu. Vidim ga kaj, brate. Evo. Su, mene se sjetio, evo bio na skupu. Bilo nekih misvaka, ja uzeo bismila, evo, evo za tebe jedan. Da malo bude on bliži sunetu Allahom poslanika i žal. O, Allah te nagradio, hvala te. Pa on kad god onim misvakom trlja zube, komu je pred očima? Njegov ahbab. Sjetio ga se, sa skupa. Allaha molim da nam se smili. Da nam otvori svoje riznice dobro. Da nas učini od onih koji slijede istinu i na njoj ustraju. Allaha molim da nam očisti naše nijete, naša srca od grijeha, da nam proširi naša prsa, da nas izliječi, da nam olakša. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nam oprosti grijehe, uvede nas u džennete bez polaganja računa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum.